Iako je direktor vodovoda Zoran Nikolić stekao uslov za odlazak u penziju, i dalje je na ovoj funkciji, kaže kandidat za odbornika sa liste Pirot protiv nasilja dr. Žarko Todorović. Ističe da Nikolić koristi službeni položaj obilazeći sela na kružnom putu i učestvujući u takozvanoj šoder kampanji Srpske napredne stranke, davajući, kako ističe, lažna obećanja i nenamenski troši resurse javnog preduzeća. Gdje je 2,5 miliona dinara novca građana Krupca, koje je preuzeo sa podračuna odbora za kanalizaciju u Krupcu, podračuna mesne zajednice Krupac, i to nakon završetka kanalizacije, i na šta su ta sredstva utrošena. Dosadašnja gradska vlast je obećala i nije ispunila realizaciju dva veoma bitna kapitalna projekta. Prvi je zamena glavnog cevovoda koji dovodi vodu sa izvorišta Krupac, odnosno Krupačkog vrela, u fabriku vode u Berilovcu. Veoma je bitno da Pirot dobije postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda po najvišim svetskim standardima, a ne postrojenje u nekoj zastareloj tehnologiji. Dakle, potrebno je uraditi projekat postrojenja koji će zauzimati manju površinu, pre svega zbog zauzeća poljoprivrednog zemljišta, i to postrojenje ne sme emitovati štetne gasove i mirise u okolnim kućama i naseljima, i na kraju to postrojenje mora biti visoko energetski efikasno. Kandidat za gradonačelnika i nosilac liste Pirot protiv nasilja Darko Božić istakao je da je u radu vodovoda državni revizor našao mnogo zamerki. Reč je o poslovanju ovog preduzeća u 2015. godini, kada je, kako kaže Božić, predsjednica nadzornog odbora bila Milena Dimitrijević, a potom i njen suprug Bratislav. Između ostalog, Božić pita Zorana Nikolića i zašto je plaćena odšteta zaposlenom koji nije iskoristio godišnji odmor u iznosu od 111.000 dinara. Božić pita i kako se ovo preduzeće, koje ima monopol, reklamira, i to sa parama u iznosu od 335.000 dinara. Tvrdi da je za sudske sporove u 2015. godini vodovod izdvojio više od 14 miliona dinara. Nagrade izvršiteljima isplaćene su u iznosu od 105.000 dinara. Pazite, 1,28 miliona dinara predviđeno za ove stvari. Zašto tolika apanaža za advokate ako ovo preduzeće ima sobstvenu pravnu službu? Jel to znači, ako ste mi advokati prijatelji, da vama može da ide ovaj novac ili ne? Studenti, deca zaposlenih do 27. godine života dobijali od 20 do 50% prosečne zarade kao stipendiju. To je revizor prvo naš. Ja sad pitam, je li ovo važi za svu decu u Pirotu? I ako neka porodica ima dva studenta, je li to znači dva puta po 50% da dobiju još jednu celu platu? Ima li to za drugu decu u Pirotu? Vodovod i kanalizacija doniralo 997.000 dinara zanatskim udruženjima, sportskim klubovima i za humanitarne svrhe. Kome vi to donirate novac? Za novogodišnje paketiće vodovod je tada izdvojio 393.000 dinara, a u stavci ostalo 446.000, kaže Božić, ocenjujući da je više od milion dinara izdvojeno za novogodišnje čestitke i isto toliko za reprezentaciju. Više od 4,4 miliona za gorivo bez javnih nabavki, kaže Božić, pitajući direktora gde je službeni automobil Škoda koji je kupljen na ime apotekarske ustanove Pirot, a koji je plaćen 27.000 evra. Službeni Passat ispred zgrade gradonačelnika. Evo još jedna druga, Škoda Super B iz apoteke. Škoda Super B iz apoteke. Evo ispred kafića. Evo u privatne svrhe. Na konferenciji je bilo reči i, kako su istakli predstavnici liste Pirot protiv nasilja, o ogromnim izdvajanjima za postavljanje i održavanje javne rasvete, o izgradnji toaleta u oficirskom domu koji, kaže Božić, ne radi, i na koji način je firma Densi vlasnik parcele iza solitera kada je to vlasništvo zgrade. Govoreći o ovoj temi, Božić je istakao da je vlasnik firme Densi investitor kompleksa Zapadni Kej, gde, kaže Božić, stanove imaju između ostalih i Vladan Vasić, direktor deponije, šef kabineta gradonačelnika, poslanici iz Pirota i zaposlena u gradskoj upravi.